naše slabosti i naše mane, kao da žele udaljiti Boga od nas i udaljuju. Kako je tužno kad stvoritelj želi biti uz svoje stvorenje, a ono mu to ne dopušta. Tuga mi ispunja srce kad vidim da ima toliko mladih koji ne žele ni čuti za Boga. Ma nije bit ni da li će ići na svetu misu ili ne, jer svatko ima pravo na izbor. Ali barem pokušati doprijeti do Boga, potruditi se, zavapiti mu, čak ni to nažalost. A pogledajte Mariju. Sve pohranjuje u srcu svom, vjerno čuva i odano biva uz Svesilnog. Ko je li miline?